Evropska mreža organizacija za posmatranje izbora pratiće izborni dan u našoj zemlji 30. augusta. To je saopšteno nakon sastanka ministra vanjskih poslova Srđana Darmanovića i šefa posmatračke misije Gianluke Pasarelija. Darmanović je upoznao sagovornika sa izbornim sistemom u Crnoj Gori i uručio akreditacije njegovom timu za posmatranje izbora. To će biti prvi izbori koje će pratiti ova evropska organizacija, a koja planira da zadrži bazu u Crnoj Gori. Socijalistička narodna partija i Nova srpska demokratija nastupit će zajedno na lokalnim izborima u Andrijevici 30. augusta. Ove dvije partije potpisale su koalicioni sporazum, a ostaju, kako su saopštili, otvoreni za razgovor i sa ostalim političkim subjektima zainteresovanim za zajednički nastup. Policija je uhapsila tri vozača u baru zbog vožnje u alkoholisanom stanju. Kosovski državljanin kažnjen je sa 15 dana zatvora i zabranjeno mu je da vozi 4 mjeseca. Gotovo 2 promila imao je 51-godišnji motociklista, a kod još jednog vozača zabilježeno je 1,6 promila. 42-godišnji MM iz Sutomora uhapšen je u Ulcinju. Kod njega je pronađeno oko 200 grama kokaina. Kako je saopšteno iz policije, droga je pronađena u blizini kućice na rijeci Bojani, čiji je vlasnik 35-godišnji S.U., koji je nakon legitimisanja pobjegao i za njim se traga. Građani Crne Gore preferiraju domaće marke i proizvođače, a najviše im odgovara trgovina subotom, pokazalo je istraživanje agencije StarSap. Građani najviše kupuju domaće voće i povrće, čak 71% njih. Zatim suhomesnate proizvode domaćih proizvođača, 68%, dok su na trećem mjestu mliječni proizvodi. Istraživanje je sprovedeno tokom pandemije koronavirusa na uzorku od 800 ispitanika, starosti od 18 do 65 godina. Tijana Todorović, Petar Grozdanić i Anastasija Vukčević najbolji su polaznici ljetnjeg vojnog kampa za srednjoškolce koji su organizovali Vojska Crne Gore i Ministarstvo odbrane. Njima i ostalim učesnicima uručeni su sertifikati na svečanosti organizovanoj na školskom brodu Jadran, saopšteno je iz Ministarstva odbrane. Više od 60 srednjoškolaca iz cijele Crne Gore učilo je o osnovnim vojničkim vještinama, alpinizmu, preživljavanju u prirodi.